Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Darko Božić, ovo su vesti Knjaževac Infa. Fond za razvoj poljoprivrede opštine Knjaževac raspisuje konkurs za subvencionisanje registrovanih poljoprivrednih gazdinstava za nabavku sadnog materijala u voćarstvu. Fond će subvencionisati nabavku sadnog materijala koštičavog, jabučastog i jezgrastog voća u vrednosti od 50% od vrednosti investicija najviše do 50.000 dinara. Ukupan iznos sredstava za realizaciju ove mere je 2 miliona 700.000 dinara. Posle nedavno raspisanih i realizovanih konkursa u oblasti stočarstva i za nabavku poljomehanizacije, Opštinski fond za razvoj poljoprivrede raspisao je konkurs za subvencionisanje sadnog materijala u oblasti voćarstva. Konkursom je predviđeno subvencionisanje nabavke sadnog materijala jabučastog, jezgrastog i koštičavog voća. Izuzeli smo jagodičasto voće iz razloga što je već početkom godine bila dodela subvencija po konkursu iz 2013. za jagodičasto voće, tako da sve ostale voćne vrste su zastupljene, odnosno mogu se nabaviti, odnosno konkurisati kod fonda. U ovoj godini, zbog velike podele, odnosno 2012. i 2013. mi smo subvencionisali podizanje preko 500 hektara novih zasada pod voćem. Na terenu smo vršimo kontrolu, odnosno obilazak korisnika subvencije i iz tog razloga smo u ovoj godini veći akcenat stavili na podršku sufinansiranje nabavke mehanizacije, podrška razvoju stočarstva. Pčelarstvu su dodeljene skoro 4,5 milijone dodeljeno za razvoj pčelarstva, tako da ove godini za nabavku sadnog materijala je iznos od 2 miliona i 700 predviđen za ovu godinu. Konkurs je otvoren do 1.12.2014. godine. Po principu konkursa za nabavku mehanizacije je koncipiran u ovoj godini, tako da poljoprivredna gazdinstva koje su izvršila kupovinu sadnog materijala i koje će priložiti i potrebnu prateću dokumentaciju koje idu s taj sadni materijal mogu konkurisati za povraćaj od 50% vrednosti sadnog materijala, a maksimum 50.000. Subvencija se odobrava za podizanje zasada na površini od najmanje 30 ari. Pri dodeli sredstava prednost će imati mlađi nosioci gazdinstva, nezaposlena lica, kao i oni koji se isključivo bave poljoprivredom i nosioci gazdinstva koji po prethodnim konkursima nisu ostvarili pravo na subvencije za podizanje višegodišnjih zasada. S druge strane, na podsticaje ne mogu da računaju oni koji su učestvovali na ranijim konkursima, a svoje obaveze nisu ispunili, kao i poljoprivredna gazdinstva koja su tokom 2014. godine već ostvarila pravo na neku drugu subvenciju preko opštinskog fonda. Tokom ove godine u pet različitih oblasti za koje su raspisivani konkursi, Fond za razvoj poljoprivrede opštine Knjaževac subvencionisao je registrovana gazdinstva ukupnom sumom od oko 22 miliona dinara. Opština Knjaževac uputila je javni poziv svim vlasnicima nekorišćenog poljoprivrednog zemljišta zainteresovanim za davanje u zakup. Oni treba da do 31. oktobra dostave potrebnu dokumentaciju. Obrazac zahteva može se preuzeti svakog radnog dana od 7 do 15 časova u Odeljenju za privredu i društvene delatnosti ili na zvaničnom sajtu opštine Knjaževac www.knjazevac.rs. Sve dodatne informacije mogu se dobiti na telefon 731 623 lokal 133. Policijski službenici Policijske uprave u Zaječaru u periodu od 15. do 21. oktobra sprovode preventivnu akciju za bezbedno učešće traktora u saobraćaju. Tokom akcije ukazivaće se na tehničke karakteristike svih poljoprivrednih mašina koje učestvuju u saobraćaju, koje bitno utiču na bezbedno kretanje, a vozači će dobijati praktična uputstva za otklanjanje nepravilnosti. Takođe ukazivaće se i na tehniku upravljanja ovim vozilima u otežanim uslovima, u planinskim predelima pri smanjenoj vidljivosti na klizavom terenu i tome slično. Najčešćim opasnim situacijama u saobraćaju, na važnost ispravnosti i pravilne upotrebe svetlosno-signalnih uređaja, kao i na značaj korišćenja kabine ili zaštitnog rama kao sredstva prevencije nastajanja najtežih posljedica prilikom nezgoda, navodi su saopštenju Policijske uprave u Zaječaru. Đaci knjaževačkih osnovnih škola družili su se sa bibliotekarima na dečjem odeljenju Narodne biblioteke Njegoš. Devojčici i dečaci, koji su kao predškolci redovno pohađali program čitaonice i igraonica, sada su već aktivni korisnici bibliotečkih usluga. Zato im nije bilo teško da brzo, lako i tačno odgovore na pitanja zašto su biblioteke velike kuće znanja, šta sve se krije na policama dečjeg odeljenja i zašto je važno što češće koristiti člansku kartu biblioteke.
Kao igru ovoga puta odabrali su da svoju kreativnost iskažu ilustrujući pepeljugu. Tako je nastalo nekoliko jedinstvenih ručno rađenih slikovnica uspomena na druženje prvaka, njihovih učitelja i bibliotekara. Susretom sa prvacima biblioteka je označili početak nove sezone edukativno-zabavnih programa na dečijem odeljenju. Utakmicama devetog kola narednog vikenda nastavlja se fudbalsko prvenstvo Risove lige za mlađe kategorije. Omladinci Timočanina igraće u Mrštanu protiv vršnjaka Moravac Oriona. Pioniri Timočanina i Petlići fudbalskog kluba Knjaževac takođe gostuju. Njihov rival u Negotinu biće odgovarajuće selekcije Hajduk Veljka. Odložena utakmica trećeg kola prve lige za rukometašice Mladost Knjaževac, koje je trebalo da se po rasporedu igra prethodnog vikenda, odigrana je juče u Zaječaru. Bio je to susret dve do juče neporažene ekipe, a svojevrsni timočki derbi pripao je domaćim predstavnicama. Mladost je pobedila ekipu Knjaževca rezultatom 33-31. U sljedećem kolu knjaževačke rukometašice igraće u gostima protiv ekipe Vranja, ali će, umjesto za vikend, taj meč biti odigran narednog utorka 21. oktobra. Knjaževac je početkom sedmice bio domaćin najboljim mladim fudbalerima Timočke krajine. Na gradskom stadionu odigrane su selektivne utakmice predstavnika Zaječarskog i Borskog okruga, dečaka rođenih 2001. i 2002. godine. U prvom meču selekcija 13-godišnjaka sa područja Zaječarskog okruga savladala je rivale iz Bora i okoline rezultatom 6-0, dok je meč za uzrast do 12 godina pripao dečacima sa područja Borskog okruga rezultatom 4-1. I za kraj vesti prognoza vremena za sutra. U Knjaževcu u petak pretežno oblačno, popodne i uveče moguća kiša. Jutarnja temperatura 15, maksimalna dnevna 24 stepena. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima Knjaževac Info za danas. Ostanite dalje uz naš program i budite u toku.